Seriju pobjeda Pirotski radnički nastavio i u Prahovu. Beli su savladali Dunav sa 2-1 poluvreme 0-0. Gol za pobjedu postigao Aleksandar Stanković u 6. minutu zaustavnog vremena. Radnički je poveo golom Stojković iz penala. Već u sredu u vanrednom 23. kolu Radnički dočekuje ekipu Moravca iz Mrštana. Rukometašice Pirota osvojile su važne bodove u Kruševcu, savladale su domaći napredak 12-29, 23 poluvreme 14-14. Prema rečima predsednice kluba Marije Ilić, naše devojke pružile su sjajnu partiju, posebno u odbrani. Za igračicu utakmice proglašena je Danijela Kriča, koja sa 10 golova bila i najefikasnija u našem timu. Gergana Grozdanova postigla je 8, Simona Tančić 5 golova. Na prvenstvu Srbije u brzom hodanju, koje je minulog vikenda održano u Boljevcu, članica atletskog kluba Piro Danica Gogov osvojila je titulu prvaka Srbije na stazi od 5 km. Tako je odbranila šampionsku titulu koju je osvojila i prošle godine. Na stazi Globare kraj Kruševca vožena je druga trka otvorenog šampionata Srbije u motokrosu. U svih 7 kategorija pobedile su takmičari iz Bugarske. U klasi MX1 u bodovanju za šampionat Srbije pobedio je Marko Kostić. U trećem kolu play-offa prve B lige košarkašice gimnazijalca poražene su od Slogi iz Požegi rezultatom 72-53. U derbiju začelja prve lige Istok omladinski rukometni klub Pirot i u hali K igrao nerešeno 28-28 sa ekipom Paraćina. Najefikasniji 17 golova u našem timu bio je kapitan Dimitrije Cvetković. U posljednjem kolu druge lige Istok od Bojkašice Pirota poražene su u Jagodini od istoimene ekipe sa 3-1 u setovima. Prvenstvo su završile na 9. mestu sa 17 osvojenih bodova. Odbojkaši Pirota su u posljednjem kolu doigravanja za plasman od 5. do 8. mesta u drugoj ligi Istok poraženi u Lebanu od ekipe Radana sa 3-0 u setovima. Sezonu su završili na 7. mestu. Stonoteniski klub Radnički u pretposljednjem kolu druge lige savladao u Pirotu ekipu Stone iz Niša sa 4-0 i tako kolo pre kraja obezbedio 3. mesto i plasmanu doigravanje za viši rang. U 20. kolu zone Jug, fudbalski klub Tanasko Rajić u Vranskoj banji poražen od istoimene ekipe sa 1-0. Fudbalerke Pirotskog jedinstva savladale su na gostovanju u Jagodini istoimenu ekipu sa 3-2. Sva tri gola postigla je Arizanovićeva. U razvojnoj ligi Jug, mlade fudbalerke jedinstva poražene su od Niškog Radničkog sa 2-1. Gol za jedinstvo postigla je Milica Popović. U derbiju prvenstva regionalne lige Sever, futsal klub Pirgos je pobedio u Nišu ekipu Niš 92 sa 5-2. 4 gola postigao je Vacić, 1 Đorđević. Naša ekipa praktično je već obezbedila prvo mesto i plasman u viši rang u svojoj debitanskoj sezoni.